Finansijski rezultat Elektroprivrede Srbije u prvom kvartalu 2023. godine višestruko je nadmašio planove, pošto je neto dobit dostigla čak 34,5 milijardi dinara, odnosno oko 294 miliona evra, saopštio je EPS. Da je za samo godinu dana preokrenut trend u poslovanju pokazuje podatak da je EPS u istom periodu prošle godine imao gubitak od gotovo 30 milijardi dinara. Poslovni uspeh rezultat je povećane proizvodnje, dobiti od izvoza električne energije i smanjenja troškova, navode iz EPS-a. Profesor ustavnog prava Mazlum Baraliju ocenio je da postoji rizik da će izbori na severu biti ponovljeni ukoliko u roku od 30 dana novi gradonačelnici ne polože zakletvu, javlja danas Gazeta Blic. Kako prenosi Kosovo online, on je predvideo da će prepreke za upravljanje u opštinama na severu Kosova i Metohije biti velike, uključujući i postavljanje direktora zbog velikog pritiska koji se vrši na Srbe. Postoje i druge prepreke u izvršavanju zadataka. U Severnoj Mitrovici već ima 16 upražnjenih direktorskih mesta na koje su Srbi dali ostavke i sada će biti potrebni konkursi. Dakle, postoji problem u vezi sa nedostatkom kadrova, ali i strah od paralelnih struktura i ucena Srpske liste. Na putevima u Srbiji u upotrebi je najmoderniji radarski uređaj za merenje brzine u regionu pod nazivom Dual Radar, rekao je za Tanjug Dejan Stević, podpukovnik uprave saobraćajne policije. Sistem istovremeno meri brzinu do 5 vozila u 5 saobraćajnih traka, bez obzira na smer kretanja. On je istakao da je brzina objektivno prepoznatljiva kao uticajni faktor saobraćajnih nezgoda i direktno utiče na težinu posledice saobraćajne nezgode, posebno kada je najranjivija kategorija u pitanju, a to su pešaci. On je ukazao da se ovaj radarski sistem koristi u najrazvijenijim državama Evrope, ali i šire, dok je u Srbiji njegova upotreba otpočela pre desetak dana i za sada pokazuje sjajne rezultate. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu raspisao je 3 konkursa za poljoprivrednike i to za sufinansiranje nabavke opreme za proizvodnju piva, zatim vina i rakije, kao i za sufinansiranje investicija u preradu voća i povrća. Za nabavku opreme za proizvodnju piva namenjeno je 6 miliona dinara, za proizvodnju vina i rakije 55 miliona, a za prerađivače voća i povrća 20 miliona dinara. Zainteresovani poljoprivrednici na ove pozive mogu da konkurišu do 26. maja. Po jednoj prijavi se može dobiti najviše 2 miliona dinara, odnosno 2,2 miliona za preduzetnike i pravna lica, čija je investicija na području sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi, fizička lica i ovlašćena lica u pravnom licu mlađa od 40 godina i žene, dok se po jednoj prijavi može dobiti najmanje 100.000 dinara. Uljana repica je počela da cveta pre nekih 20 dana i prema trenutnom stanju pred njom je dug period cvetanja s obzirom na veliki broj bočnih grana. Proizvođači na teritoriji Staropazovačke opštine su zadovoljni njenim razvojem, do žetve još ima dosta vremena, a ono što ih zabrinjava jeste trenutna otkupna cena od 350 do 400 evra po toni, što ne pokriva troškove proizvodnje. Vojislav Miljković iz Starih Banovaca je pre više od 10 godina uvrstio uljanu repicu u plodored i od tad je neprestano gaji. Prošle godine je imao rekordan prinos, preko 3,5 tone, ali s druge strane bio je problem oko plasmana i cene, koja je sa prvobitnih 700 do 800 pala na 500 evra po toni, zbog čega su neki proizvođači odustali. Sa obećavajućim rodom trenutno, proizvođači kažu da bi bili zadovoljni kada bi za tonu dobili 500 evra. Takođe brinu i zbog plasmana, jer su u prethodnim godinama najviše radili za izvoz, a sada se nadaju i da će domaće uljare početi da se prerađuju. Uljana repica je zahtevna kao usev od predsetvene pripreme, prihrane i zaštite do početka cvetanja, a vremenske prilike ove godine pogoduju njenom razvoju. Očekuje se produženo cvetanje s obzirom na to da je sklop zasada zdrav i gust i moguće da će se žetva uljane repica obavljati tek u julu.
Zbog velikog interesovanja i velike količine garderobe, prolećni second hand bazar u Starom parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve produžen je do sutra. Bazar je otvoren od 14 do 19 časova, a cene su vrlo simbolične. Prihod za bazara namenjen je krečenju prostorija i zameni podova u domu jedne porodice. U četvrtak 27. aprila od 8 do 12 časova bez struje ostaju potrošači u Kamenjarevoj ulici od Laste do kraja ulice, obaveštava EPS. U sklopu akcije prolećnog uređenja naselja javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova vršit će besplatno odvoženje kabastog otpada prema sledećem rasporedu. 13. maja u Novoj Pazovi, Vojki i Krnješevcima, 20. maja u Surduku, Belegišu, Starim i Novim Banovcima i u naselju Banovci Dunav, dok će 27. maja kabasti otpad odvoziti iz Stare Pazove i Golubinaca. Pod kabastim otpadom se podrazumevaju aparati za domaćinstvo, delovi nameštaja i drugi predmeti koje više ne želite da koristite. Građani treba otpad da iznesu ispred kuće do 7 sati ujutru prema navedenom rasporedu. Vreme sutra promenljivo oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren na istoku Srbije, jak severni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 8, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.